poštovani gledaoci televizije Marš, evo vraćamo se u prenos utakmice 15. kola prve lige za odbojkašice. Počinje treći set. Da podsjetimo, prvi set su dobile Valjevke rezultatom 25-19. Drugi set je pripao gošćama 20-25. I sada očekujemo početak trećeg seta. Na servisu je tehničar ekipe iz Zrenjanina, Bojana Novaković. Loš prijem Pantović, prilika za kontranapad Zrenjanina, upasivljen je ovaj napad Zrenjanina, međutim jednom rukom se brani Pantović, pecanje Nikoline Tomić i 1-0 za Zrenjanin. Nikolina Tomić probija dvojni prog, Vuković Koprivica, 1-1 u trećem setu, na servis ide Pantović. Igračica sa brojem 2 Koprivica, s njen treći poen, nije uspjela Tijana Jovanović da je zaustavi. Kroz sredinu, prvi tempo i to je 2-1 za Zrenjanin. Na servisu Aleksandra Vuković. Katarina Čelić kroz dvojni blok, međutim uspjele su da se odbrane igračice Zrenjanina. Prilika za Nikolinu Tomić. Ni to nije prošlo. Sada prstima lopta preko na... I to je poen za Valjevo. Nikolina Tomić, njen 14. poen na ovoj utakmici. Izjednačenje 2-2. Na servis Tijana Jovanović. Aleksandra Vuković, njen 8. poen, donosi svojoj ekipi, donosi poen svojoj ekipi, 3-2 za Zrenjanin, sada prilika za napad Valjevki, Milica Branković, izblokirana je, Vanja Radanović je izblokirala, to je 4. poen za ekipu Zrenjanina koji vodi 4-2. Sada lopta kroz dvojni blok prolazi Nikolina Tomić, to je njen 15. poen na ovoj utakmici. Vodstvo Zrenjanina 3-4 na servisu Nikolina Tomić. A servis Nikoline Tomić, njen 16. poen, izjednačenje 4-4. Uspjele su za trenutak da upasive ovaj napad Branković-Roganović, međutim lopta odlazi van domašaja korektora valjevske ekipe Nikoline Tomić i poen za ekipu Zrenjanina 5-4. Nikolina Tomić, 17. poen Nikoline Tomić, večeras je nezaustavljiva.
Izjednačenje 5-5. Na servisu kapiten Valjevki i Katarina Čelić. Poen za Valjevo. Sudije su svirale nošenu loptu od strane igračica Zrenjanina, međutim sudije su tako dosudile. Valjevo prelazi u vojstvo 6-5, na servisu i dalje kapiten Valjevki Čelić. Servis greška Katarine Čelić, izjednačenje 6-6. Milica Branković, takozvana Koreja, prolazi njen deveti poen na ovoj utakmici. Valjevo vodi 7-6. Na servisu Milica Branković. Odličan servis Milice Branković. Nisu to uspjele da prime igračice Zrenjanina. Libero gostujuće ekipe Pušonja nije uspjela da primiri ovu loptu i na prvi tehnički timeout u trećem setu odlaze Valjevke, rezultat je 8-6. Nastavljamo sa praćenjem ovog meča. Na servisu je Milica Branković. Valjevo vodi 8-6. Ponovo na libera Zrenjanina. Nisu uspjele Zrenjaninke da organizuju napad. Kontra za Valjevo. Nikolina Tomić je izblokirana. Međutim, Valjevo se brani. Lopta ide preko. Prilika za još jednu kontru Valjevki, Pantović od bloka, lopta, sada prilika za kontru. Tako je, da, dupla lopta dizača igračice sa brojem 8 Novaković i to je poen za Valjevo na servisu Milica Branković, rezultat je 9-6. Kijanović, poen ide Milici Branković, njen 10. poen na ovom meču i 10-6. Još jedan servis na Kijanović, prilika za napad Sonja Vojnić. 10-7. Na servisu srednji bloker Gošći Radanović. Za kontranapad Valjevki, međutim nije to prošlo, međutim Ivana Pantović je izblokirala srednjeg blokera Zrenjanina. Milenu Koprivicu i donela 11. poen Valjevu, 11-7. Tamara Pantović
Roganović je servirala, međutim Nikolina Tomić blokira. Nikolina Tomić blokira. Aleksandru Vuković, 12. poen za ekipu Valjeva. Milenko Vuković, trener ekipe iz Zrenjanina, je primoran da traži svoj prvi time-out u trećem setu. Nastavljamo sa praćenjem trećeg seta utakmice Valjevo-Zrenjanin. Na servis ide tehničar valjevske ekipe Tamara Roganović. Ponovo problemi u prijemu ekipe iz Zrenjanina. Tijana Jovanović, srednji bloker Valjeva. 13 prema 7 za Valjevo. Uspjele su Valjevke da upasive ovaj napad. Prilika za kontranapad za Nikolinu Tomić, međutim to nije prošlo. Sada kontra za Valjevke. Međutim, prevarila je srednji bloker Koprivica, dvojni blok Valjevki i libera valjevske ekipe Emiliju Đorđević. Spustila je u loptu tik pored mreže i Zrenjanin smanjuje rezultat na 13 prema 8. Na servisu Novaković. Blokirana je Tomić, međutim još jedan napad za Tomić, plasirana je lopta, prilika za Zrenjanin, međutim lopta ispucana u aut, 14 prema 8 za Valjevo. Pogrešila je Aleksandra Vuković, mislila je da će tom loptom pogoditi blok Valjevki, međutim ta lopta je otišla daleko iznad bloka, samim tim i daleko van terena. Na servisu primač Valjevki Ivana Pantović. Odličan napad Aleksandre Vuković, njen 9. poen na ovom meču, koja ujedno i servira. Ovaj napad Tijane Jovanović. Kroz sredinu. 15. poen za Valjevo. 15 prema 9. Lopta od boka Nikoline Tomić odlazi u aut, 15 prema 10, izmena u ekipi Zrenjanina, ulazi Bolozan, izlazi Koprivica, to je zamena koju trener Zrenjanin Kivuković radi od početka ovog meča. Branković donosi svojoj ekipi 16. poen i Valjevo sa prednošću od 16 prema 10 odlazi na drugi tehnički time-out u trećem setu. Thank you.
sledi nastavak ovog seta, već na početku izmena u ekipi Zrenjanina, izlazi Nikolić, ulazi Vujnić, a na servisu korektor i najbolji poenter u obe ekipe na ovom meču, Nikolina Tomić. Odličan servis Nikoline Tomić i Milica Branković, njen 12. poen, a 17. za ekipu Valjeva. Na servisu i dalje Nikolina Tomić. Napad kroz sredinu Zrenjanina nije prošao, kontranapad za Katarinu Čelić, međutim plasirana lopta nije. Sada kontranapad za Nikolinu Tomić, koji ne prolazi, lopta osajle se vraća u deo terena koji pripada Valjevkama, greška Nikoline Tomić i smanjeno vođstvo na 17-11. Na servisu Vujnić. Nikolina Tomić neumoljiva, večeras njen 19. poen, a 18. u trećem setu za ekipu Valjeva. Sada su Valjevke uspjele da se odbrane, kontranapad za ekipu Zrenjanina. I kuvanjem Tamara Roganović donosi svojoj ekipi 19. poen, 19 prema 11 na servisu Katarina Čelić. Servis greška Katarine Čelić, smanjen rezultat na 19 prema 12. Nikolina Tomić kroz sredinu i 20. poen na ovoj utakmici. Večeras je Nikolina Tomić neumoljiva. Rezultat je 20 prema 12 na servisu Milica Branković. Odličan servis Milice Branković, prilika za napad Zrenjanina, međutim uhvaćeno je to Pantović i to će verovatno biti, neće, uspjele su da se odbrane igračice Zrenjanina, Pantović izblokirana, ovaj poen pripisujemo Vanji Radanović, smanjen rezultat na 20 prema 13. Izmjena u ekipi Zrenjanina, izlazi Radanović, a ulazi Deurić, izlazi Koprivica, a ulazi Blokirana je Tijana Jovanović, međutim igračica sa brojem 2 ekipi Zrenjanina Koprivica se je dodirnula mrežu i to je poen za Valjevo 21 prema 13. Servira Tamara Roganović, Aleksandra Vuković izblokirana i bit će to poen za Valjevo 22 prema 13. Kraćen servis Tamare Roganović.
Lopta plasirana u mrežu. Vujnić. To je 23 prema 13. Milenko Vuković je zatražio timeout. To je drugi timeout u ovom setu. Rezultat je 23 prema 13 za Valjevo. Pokušava da prekine ovu seriju. Mada istini na volju 10 poena je razlike. Pitanje je da li igračice Zrenjanina mogu da urade bilo šta više u ovom setu. Tamara Roganović. Jovanović, 24 prema 13 i prva set lopta za ekipu Valjeva serviraće Tamara Roganović. Brane se Valjevke, prilika za kontranapad Nikolina Tomić i to je to. 25. poen Nikoline Tomić u ovom setu, 25 prema 13, Valjevo dobija treći set i vodi sa 2 prema 1. Poštovani gledaoci televizije Marš, čućemo se početkom četvrtog seta.